tačno imate kandidate za ta mjesta i ko su ti ljudi i ko će li postavljati pre izbora 2018. odnosno sad. Evo ja ću hođa. Koliko ćemo mi moći, ko će biti direktor, kad će biti direktor? To, o tome se, znači, vodi politika, o tome se razgovara. Mi, znači, pokušavamo dati svoj doprinos da što bolje i što kvalitetniji ljudi dođu na pozicije. Evo sad, da ili ne? Šta? Da ili ne? Šta? Da li je međustranačkim dogovorima... Odgovorću ja, odgovorću ja. Odgovorću vam ja. Gledajte, Demokratska fronta... Da ili ne? Demokratska fronta nije dobila ništa, a moraš je dobiti sve. Pa evo sada. Ljudi moji, vi unaprijed neke stvari pričate, a niste ovaj informisani dovoljno. Znači... Ja sam sad pitao i da je ovo dobro dobijem na to. To mi je teško reći, je li pripalo ili nije. Pa neće dogovarati sa Dodikom. Zastupnici DF-a u Skupštini dalje su bili kontradiktorni i dovodili nas u nedoumice. U jednom trenutku kažu da su oni ti koji su zaslužni za pozitivne promjene u Unsko-sanskom kantonu, redovnost isplate plata, ravnomjerna raspodjela dobiti od šuma itd., dok s druge strane, kada je u pitanju izvještaj radio televizije Unsko-sanskog kantona, pitaju se ko i zašto misli da su oni toliko moćni da utiču na procese njegovog usvajanja ili neusvajanja. Otkud sad da tako moćna strankaca koja ima tri glasa u Skupštini Unsko-sanskog kantona, ona je jedini krivac što je pao izvještaj RTV Unsko-sanskog kantona. Znači, jesmo mi toliko moćni, stvarno moćni, ja volio da smo mi toliko moćni. Mi smo uradili ono što smo uradili. Bili smo suzdržani na izvještaj i stojimo i toga i sutra da je glasa ja, mi bi bili suzdržani na izvještaj. Iz kojih razloga? Da li je jedan može od razloga dogovor sa strankom SDA i SBB i laburisti zbog kadrovske raspodjele? Da li je to možda jedan? Pa možda je i to razlog oko toga. Pitanja novinara izazvali su i nešto oštriji govor zastupnika Prošića, ali opet smo ostali uskraćeni za jasan odgovor. Nemojte vi pokušavati da vi upravljate... Da vi upravljate sa poslanicima, jer trebate vi da komandujete poslanicima koji je građan izabrao, kako će odnositi odluke. Jel vi trebate to raditi? Jel to vaš posao? Nadalje, ostala i nedoumica. Da li je ova stranka dio većine u Unsko-sanskom kantonu? Imate li jedan papir, dokaz, bilo kakav dokument da smo mi potpisali s nekim, da smo mi u nekoj većini sa laboristima, sa DNZ-om, sa... Jeste, ali imate li vi dokaz? Pa ovdje jedina većina, gospođo, ili gospođo se nije vidno, jedina većina je SDA i SBB koja zvanično postoji. To je većina na Unsko-sanskom kantonu. Mi smo rekli da mi podržavamo, znači, vladu, aktuelnu vladu. Demokratska fronta je samo dio... u Skupštini Unsko-sanskog kantona, normalno da smo dio većine i normalno da imamo i određene stavove i određene dogovore. I kao opredjeljenost ove skupštinske većine... Natpise i negativne komentare koje je ova stranka izazvala kod javnosti posljednjim činom glasanja u skupštinskim klupama nazvali su medijskom hajkom, te da su zbog toga prozvani kao izdajnici. Opovrgavaju da je razlog neusvajanja izvještaja kako se spekuliše u javnosti emitovanje serijala Naše kuće Svi zločini Fikreta Abdića. Što god bio razlog za ovaj potez, suzdržani ili protiv, iz izvještaja radio televizije Unsko-sanskog kantona je jasno da je u prošloj godini postignut značajan napredak i razvoj ove medijske kuće. Njegovo neusvajanje i moguća smjena rukovodstva moglo bi se tumačiti kao nagrada za dobar rad. Kada pomisle da je oko naše kamere prestalo sa radom, priznaju to i oni koji vode politiku kantona. Ova kada su rješenja su najteže. Znači, kada nekako kada su rješenjima, tu se znači, onda tu se preka pa ili u kada. A kada je, već smo govorili sa škola, neke teme koje su, znači, opšte javno, interesantno, onda se tu lako dobije većina. Znači, kadrovski je problem. Kadrovski, uvijek svoje svakoj policima i svakoj državi i pa našoj su kada se šene najteže kvalička politička pitanja.